Jasna Matić, bivša ministarka i nekadašnja čelnica Agencije za strana ulaganja i još troje bivših rukovodilaca te agencije uhapšeni su zbog sumnje da su oštetili državni budžet. Znatno više detalja zna kolega Darko Jeftić. Darko, o kakvim sumama je reč? Pa moram prvo da kažem da je bivša ministarka za telekomunikacije Jasna Matić prebačena ovde u specijalno tužilaštvo, tužilaštvo za organizovani kriminal i u toku je njeno saslušanje kod tužioca i posle toga bi trebalo da znamo da li će njoj i ostalima uhapšenima u ovom slučaju biti određen pritvor. Da podsjetim, pored Jasne Matić uhapšeni su i Vesna Perić, Božidar Laganin i Bojan Janković. Svi oni su bili na funkcijama direktora Agencije za strana ulaganja, agencije SIEPA, odnosno na mestima zamenika direktora, to je bio Bojan Janković. Oni se sumnjiče da su u periodu od 2006. do 2013. godine oštetili budžet Republike Srbije za nekih 119 miliona dinara. Na taj način su i sebi pribavili imovinsku korist koja se procenjuje na nekih skoro milion evra. To su radili na ovaj način, barem se sumnja da su to radili na ovaj način. Pravili su fiktivne ugovore o autorskim delima, dakle između zaposlenih u agenciji i same agencije. Dakle, zaposleni u agenciji primali su platu, ali su pored toga i na osnovu ovih ugovora dobijali novac iz budžeta Republike Srbije i na taj način su praktično i oštetili budžet Republike Srbije. Privođenje bivših čelnika SIEPA počela su rano jutros. Zbog sumnje da su zloupotrebili službeni položaj, uhapšeni su Jasna Matić, direktorka SIEPA u periodu od 2004. do maja 2007. godine, Vesna Perić, direktorka SIEPA u periodu od 2007. do juna 2010. godine, Bojan Janković, zamenik direktora SIEPA u periodu od 2007. do 2013. godine i Božidar Laganin, direktor SIEPA od 2010. do novembra 2013. godine. Saslušanje u tužilaštvu za organizovani kriminal počelo je oko podneva, a istraga u ovom slučaju traje nekoliko meseci. U tužilaštvu za organizovani kriminal u toku je saslušanje osumnjičenih koje je policija jutros privela zbog sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja. Policija je protiv njih podnela prijavu zbog sumnje da su u periodu od 2006. do 2013. godine neosnovanim isplatama po osnovu ugovora o nepostojećim autorskim delima oštetili budžet Republike Srbije za iznos od oko 120 miliona dinara, a istovremeno za sebe i druga lica pribavili imovinsku korist u iznosu od oko 90 miliona dinara. Tek nakon saslušanja svih osumnjičenih odlučit ćemo o daljem toku krivičnog postupka, pa i o eventualnom predlaganju pritvora. Najzvučnije ime među privedenima je nekadašnja ministarka Jasna Matić. Ona je 2007. sa mesta direktora SIEPA otišla za državnog sekretara u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja na predlog stranke G17. U vladi Mirka Cvetkovića 2008. bila je ministar za telekomunikacije, a isti resor je u svojstvu državnog sekretara za digitalnu agendu vodila i u rekonstruisanoj vladi od marta 2011. Pre angažmana u SIEPA, Jasna Matić radila je kao savjetnik konsultant međunarodnih organizacija. Bila je i specijalni savjetnik nekadašnjeg potpredsjednika vlade Miroljuba Labusa. Inače, za agenciju SIEPA, agenciju za strana ulaganja, često su se vezivale afere, pojavljivale su se razne informacije u medijima. Jedna od posljednjih bila je upravo ona da je agencija, odnosno da su preduzeća koje su uzimala subvencije od ove agencije zaposlila nekih 16.000 radnika, a ne 55.000 radnika kako je to predstavila agencija. Također često se pominjalo da su neki ugovori, da su dodavani aneksi na neke već postojeće ugovore sa investitorima, da su investitorima omogućavano da na drugačiji način izvrše plaćanja i još mnoštvo drugih nepravilnosti. I državna plata i honorar. Tako je prema sumnjama tužilaštva u džepovima pojedinaca u SIEPA završilo više od milion evra. U trag takvom poslovanju, koje je trajalo pod 3 direktora Agencije za strano ulaganje i promociju izvoza, ušlo je Ministarstvo privrede, koje nakon interne istrage tužilaštvu podnelo krivične prijave. Činjenica je da se tako bahato ponašaju državni službenici, da je parazitski sistem koji izjeda društvo toliko duboko ušao u pore društva, da se uopšte nisu ni preterano trudili da sakriju to što radili. Tako da je bilo prilično lako u kratkom vremenskom periodu obraditi predmete i podneti krivične prijave. Saša Radulović kaže da su dokazi bili očigledni za one koji su želeli da ih vide. Pitanje je da li je on znao, da li je, evo, da kažemo, Mlađan Dinkić kao lider URS-a znao za to šta rade njegovi kadrovi.
Ako je znao, onda bi to trebalo policija da dokaže i da to istera do kraja. Tužilaštvu su, podsjeća Radulović, predate informacije koje ukazuju na sumnju da su zaposleni u SIEP-i deo plate vraćali agenciji, a da je taj novac završio u partijskim kasama. Možete se setiti formiranja ove još aktuelne vlade Ivice Dačića kad je izbio sukob između Mlađana Dinkića i Rasima Ljajića, kome će upravo pripasti SIEP-a. I tu se pokazalo zapravo da je liderima važna jedna takva agencija. Naravno, Rasim Ljajić se kasnije povukao, Dinkić je nastavio da vodi. Krivičnim prijavama Ministarstva privrede obuhvaćene su i sumnje da su od novca svih građana Srbije više puta naplaćivani isti sajamski štandovi, da su razne usluge nabavljene preko offshore kompanija, a da su državne subvencije korišćene za reketiranje privrednika. Agencija za strana ulaganja, agencija SIEP-a, najviše se vezivala za stranku Ujedinjenih regiona Srbije, na kraju krajeva i bivša ministarka za telekomunikacije Jasna Matić je njihov član. Nekako na udaru istražnih organa bili su i ostali članovi Ujedinjenih regiona Srbije, naročito u Nišu. Tako je, Darko. Što se Niša tiče, u Nišu je priveden izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Jovanović, inače prvi čovek Ujedinjenih regiona Srbije u Nišu, odbornik u Skupštini grada, a nekada i poslanik u Republičkom parlamentu. Inače, on je javnosti poznat kao neko ko se stalno zalagao za izgradnju infrastrukture. Takođe, jedan je od onih koji su se zalagali za izgradnju Niške arene umesto rekonstrukcije sadašnje hale Čair, ali možda i još poznati po tome što je 2012. godine tokom kampanje u selu Donje Vlase svečano otvorio uz presecanje vrpce most koji je dugačak svega 7 metara, što je mnoge tada nasmejalo. Što se tiče ostalih koji su privedeni, među njima su i bivši direktor Direkcije za izgradnju grada, zatim bivši zamenik direktora ovog preduzeća, pomoćnik direktora za pravna pitanja, zatim zamenik direktora javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana, vlasnik preduzeća Urban 018 Niš i vlasnik građevinskog preduzeća Kostanica. Kada je reč o bivšoj direktorki javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana, ona nije privedena danas u Nišku policiju zbog teškog zdravstvenog stanja, već će naknadno biti sprovedena u više javno tužilaštvo. Svima koji su privedeni jutros određena je mera zadržavanja do 48 sati. Treba pomenuti i to da je danas trebalo da bude održana konferencija za štampu u 16 sati, dakle bila je zakazana za to vreme i u zadnjem trenutku je otkazana konferencija za novinare koja je trebalo da bude održana u prostorijama Ujedinjenih regiona Srbije u Nišu i tu konferenciju bi držala Verica Kalanović, međutim kao što sam rekla u posljednjem trenutku su je otkazali ljudi iz stranke i najavili su da će biti održana za 2 do 3 dana.